Opštinu Babušnica juče posetila ministarka za brigu o porodici u tehničkoj vladi Republike Srbije Darija Kisić. Obišla je predškolsku ustanovu Dečija radost, u koju je u prethodne tri godine kroz infrastrukturne radove investirano oko 70 miliona dinara. Evo šta o poseti ministarke Kisić kaže predsjednica privremenog organa opštine Babušnica Ivana Stojičić. Naravno da ja kao majka troje dece sam vrlo osetljiva pre svega na decu i to je neki naš doprinos u tome da naša deca iz ovako male sredine ne zaostaju za nekim uslovima koje imaju deca iz velikih gradova. U našu predškolsku ustanovu u poslednje tri godine uloženo je skoro 70 miliona dinara. Kompletna rekonstrukcija celog objekta i unutrašnjosti i spoljašnjosti. I nešto što je možda još značajnije od toga je svakako otvaranje jaslene grupe prvi put od početka rada same ustanove, nešto više od 40 godina. Pored formiranja nove grupe, zaposlili su i nove radnike. Ja bih također napomenula da je u toj ustanovi angažovano još 10 lica koja rade kao vaspitači i pomoćno osoblje i medicinsko osoblje. I takođe, možda činjenica jedna na koju sam jako ponosna je da smo mi možda čak i jedina devastirana opština, ako ne jedna od retkih devastiranih opština u Srbiji, u kojoj je došlo do povećanja broja novorođene dece u poslednje dve godine. Posle predškolske ustanove Dečija radost, ministarka Kisić je sa svojim saradnicima i domaćinima obišla i devetočlanu porodicu Mihajlović u Babušnici i uručila im prigodne poklone. Kako istakla predsjednica privremenog organa opštine Babušnica Ivana Stojičić, Mihajlovići su najbolji primer kako tri generacije jedne porodice mogu da žive pod istim krovom u ljubavi i slozi i vrednim radom postignu mnogo.